U glavnom gradu Katara počeo je dvodnevni Doha forum 2024 koji se održava na temu potreba za inovacijama, na kojem među brojnim svjetskim gostima učestvuje ministar za pomirenje, regionalnu saradnju i društvenu stabilnost Vlade Republike Srbije Usame Zukorlić. Na ceremoniji otvaranja prisutnima se obratio šejh Muhamed bin Abdulrahman Al Thani, premijer države Katar, naglašavajući značaj zajedničkog rada na globalnim izazovima i promovisanju pravde. U okviru Doha foruma 2024 uručena su priznanja za 6 novinara, a priznanja je uručio katarski emir šejk Tamim bin Hamad Al Thani. Novinari Wael Dadju, Motas Azaiza, Carmen Djukart, Dylan Collins, Sadaf Popolzai i Kristina Asi nagrađeni su zbog hrabrog i profesionalnog izvještavanja o genocidu u Gazi. Ministar Zukorlić istakao značaj regionalne stabilnosti, interkulturalnog dijaloga i održivog razvoja u kontekstu globalnih izazova. Posebno naglasio potrebu za jačanjem saradnje između zemalja na Bliskom istoku i Balkanu. Ovo je danas prilika gdje možemo puno stvari da naučimo koje se tiču i onoga što nam treba u Sandžaku. Rješavanje nesuglasica, konflikta, to su glavne teme ovog foruma. Također, kao i svi forumi i ovakve konferencije, uvijek postoje prilike i šanse da se sretnemo sa raznim ljudima. Koristimo svaku priliku da učinimo neku korist našim ljudima, da privučemo ljude prema našoj regiji, prema našem regionu. Govorimo o investicijama potencijalnim, tražimo rješenje da dovedemo što više pažnje prema našoj regiji. Međutim, živimo u jako teškom svijetu, opterećen ratovima, neizvjesnošću, tako da nije lako danas na međunarodnoj sceni privući pažnju. Svakako, sve ove aktivnosti koje radimo, one imaju svoju težinu i po prvi put neko iz Sandžaka učestvuje konstantno u diplomatskim odnosima, što je za mene lično velika čast i privilegija i svakako i odgovornost. Na marginama foruma ministar Zukorlić je održao i održat će niz sastanaka i susreta sa visokim zvaničnicima Katara i drugih država.